Manifestacija Noć knjige u saradnji sa izdavačkom kućom Laguna, biblioteka Dimitrije Tucović i ove godine organizuje i pruža popuste svojim korisnicima. Akcija traje do subote, 11. decembra do 14 časova i donosi 50% popusta za nove članove biblioteke. 10. decembra i sutra 11. decembra učestvujemo u akciji Noć knjige. Kao i prethodnih 25 puta koliko se obeležava ova manifestacija, Biblioteka Dimitrije Tucovića i izdavačkom kućom Laguna učestvuje u pružanju popusta našim korisnicima. Kao i svake prethodne godine, mi uživamo nagrađujući svoje najaktivnije čitaoce. Tako da ćemo se videti i krajem decembra kada budemo nagrađivali najaktivnijeg penzionera, najbolju, odnosno najaktivniju i porodicu koja je najviše čitala u 2021. godini, zaposlene, srednjoškolce, osnovce, predškolce. Znači, sve ćemo ih nagraditi simboličnim nagradama u vidu knjiga i besplatne članarine za narednu godinu. Pravo na porodično učlanjenje u Lazarevačkoj biblioteci imaju članovi uže porodice i ono iznosi 2000 dinara. Akcija traje od 19. decembra do 27. januara. Pravo na besplatno učlanjenje imaju osobe sa invaliditetom, sa posebnim potrebama, deca predškolskog uzrasta i učenici prvog razreda osnovnih škola, dobrovoljni davaoci krvi, kao i osobe koje primaju socijalnu i materijalnu pomoć, lica starija od 65 godina i trudnice. Biblioteka Dimitrije Tucović već godinama ima tradicionalno tu porodičnu članarinu. Ove godine smo napravili akciju za sve naše porodice koje vole da dolaze i zajedno čitaju od Svetog Nikole do Svetog Save, tako se zove ta naša akcija, će biti porodična članarina 2000 dinara. Znači, ukoliko vas je četvoro, petoro, dođete svi u biblioteku, obnovite upise za 2022. godinu i čitate tokom cele godine za samo 2000 dinara. Ja mogu reći da je to simbolična cena, jer ako odete u knjižaru i poželite da kupite jednu, eventualno dve knjige, vaš račun će iznositi toliko. A zamislite, godine ima 12 meseci puta 28, 29, 30, 31 dan, pa vi izračunajte kolike pogodnosti imate u našoj ustanovi. Kao što kaže Mark Twain, dobri prijatelji, dobra knjiga i čista savest čine idealan život, dok Stephen King kaže da je knjiga jedinstvena prenosiva magija. Dočekajte novu godinu uz dobru knjigu i napravite sami svoju magiju.